Poštovani gledalci, dobar vam dan. Emisiju počinjemo prilogom koji smo snimili na Pivskoj planini. Vodimo vas u Boričje, na imanje mladog domaćina Željka Kecojevića, koga je splet životnih i porodičnih okolnosti vratio u rodni kraj. On se sada ovdje na veoma organizovan način bavi stočarstvom. Selo Boričje od Plužina udaljeno je 10 kilometara. Nadmorska visina ovdje je 1150 metara. Mještani za ovo selo kažu da je jedno od umnijih pivskih sela. Snijeg je ove godine pao početkom decembra. Nema ga mnogo, ali otežava funkcionisanje. Željko Kecojević je mladi domaćin koji se iz porodičnih razloga vratio sa Primorja, gdje je radio kao kuvar u rodni kraj. Ovdje je oformio farmu krava i farmu koka nosilja. Prodajemo telad, bavimo se prodajom telećeg mesa, imamo za sad 7 teladi i prodajemo domaća kokošja jaja. Imali ste priliku da se zaposlite i da boravite u urbanom području, bavili ste se kuvarstvom. Šta je prelomilo da se vratite na selo? Pa prelomilo je, roditelji su mi oslabili, poslije sam se vratio i zavolili ovo mjesto i ostao sam ovdje. Ovo mjesto je veoma i turistički atraktivno, ali to se odnosi na ljetnje mjesece. Pa jest, ovdje ima dosta turista, ali tokom ljeta. Šta je ono što ih posebno ovdje privlači, da se tako izrazim? Prirodne ljepote. Dormitora, frutaša i Boričja, sela Boričja. Koliko je zapravo od Boričja do Dormitora? Mi se nalazimo na teritoriji Pivske planine. Pa ja mislim oko 15 km odavde do Dormitora. Sami radite sve poslove oko farme, kako sve stižete? Pa jeste, radim sam, pa stižem normalno. Ustajem se oko pola 8 i počinjem sa poslom, završavam nešto oko 9 izjutra, onda popodne oko 12 sati, uveče oko 7 sati i slobodan sam do ujutru. Mnogo je lakše biti vlasnik farme goveda nego li farme ovaca, kaže Kecojević. Osim grla koje drži na svojoj farmi, on uzima i telad sa većih farmi. Uzimam telad sa farmi iz Nikšića, držim ih 3,5 do 4 mjeseca. Ona dostignu težinu mesa oko 120 do 140 kg u mesu. I spremna su za tržište. Jeste, spremna su za tržište. Imamo svoje mušterije od Herceg Novoga do Podgorice, Nikšića, Plužina. Kako komentarišete cijenu telećeg mesa? Pa teleće meso je bilo 5,5 jesena, sad smo ga digli jer je sve poskupilo. Gledali smo u mesarama je baš skočilo, sad je kod nas od 6,5 do 7 eura. Zavisi od čereka. Zadnji čerek je 7 eura, a prednji čerek 6,5 eura. Planirate li širiti broj grla i koja rasa je u pitanju? Imamo rasne krave, to su crno-bijela i žuto-bijele krave. Jako su mliječne krave i zato imamo i dobru telad i ne bi mogli da kupujemo telad, a nisu dobre krave. Kakva je otpornost tih grla u ovim pivskim uslovima? Pa dosta dobro. Dobro su otporne. Pomenuli ste mi i manju farmu koka nosilja, ali dobra zarada. Pa jeste, imamo manju farmu koka nosilja, to je oko 40 komada, sad ima u jatu, ali dok proljeće dođe, ići ćemo na 70-80. Imam svoje mušterije u Plužine, tu prodavam jaja. Jaja se kreću po 5 eura, 30 komada. Ja sam zadovoljan. Koja je to zarada za vas kao proizvođača na dnevnom ili pak na mjesečnom nivou? Pa na dnevnom ne mogu ti reći jer svaki dan neke snesu, neke ne snesu, a do prošle godine dok je jeftinija hrana bila imali smo oko 300 do 350 eura na mjesečnom nivou. To je zadovoljni smo bili. Ove godine je hrana skočila, morat ćemo podizati cijenu jaja na 6 eura, tako da očekujem da će ove godine možda malo manje biti zarade, ali bit će. Zarada od telećeg mesa je solidna, kaže naš sagovornik, no trebalo je stvoriti uslove za sve to. Napravio sam 2 savremene štale, pomoć od opštine i od ministarstva i od Zavoda za zapošljavanje, dobio sam sredstva i
i od svojih sredstava napravio sam ove 2 štale savremene. Planirate konkurisati za još neke projekte resornog ministarstva? Pa planiramo ovo 100% nepovratna sredstva od ministarstva. Ja se nadam da bi trebalo da dobijem to. Konkurisali ste i za IPARD projekat, ali tu nije išlo kako treba. Pa jeste, konkurisao sam za traktor, nemam traktor, konkurisao sam prije godinu dana za traktor, ali pao sam na tenderu jer nisam imao, falilo mi je 500 eura na 10.000. I tu sam pao na tenderu, sad su traktori skočili, sad se razmišljamo da li da kupimo traktor ili da kupimo polovni, evo vidjet ćemo još. Jedan dio godine boravite ovdje u Boričju, ali tokom ljetnih mjeseci izdižete na planinu i tu vam bude zapravo lakše baviti se ovim poslom. Izdižemo tu na Katun je udaljen oko 5 km, tu su uslovi ekstra, za pašnjaci su baš dobri, za stoku i tako da smo tu 3 mjeseca. Gdje prikupljate ljetinu? Pa ljetinju prikupljamo nešto u Katuna, nešto ovdje. Jeste li se ove godine, s obzirom da je prethodna sezona bila izuzetno sušna, dobro pripremili za zimu? Snijeg je pao relativno rano. Pa jeste rano, ali smo nešto kupili, nešto smo kosili, tako da ćemo imati za ovu godinu. S druge strane, koncentrovana stočna hrana poskupila i izgleda nema kraja tom poskupljenju. Jeste, to je otišlo baš puno, jer džak kukuruza košta 15 eura, džak stočne hrane je 8 eura. Prošle godine je bio džak stočne hrane 4,5 eura, a džak kukuruza 8,5 eura. Eto, skoro duplo da je skočila hrana. Kad podvučete crtu? Boga mi, kad se ne isplati se kupovati, ali moramo. Prednosti života na selu su brojne, tvrdi naš sagovornik. On kaže i da ako hoće da radi na selu, može i da zaradi. Kecojević ima planove vezane i za tov junadi. Planira aplicirati za projekat podrška mladim poljoprivrednicima, a tokove u crnogorskoj poljoprivredi ovako komentariše. Bili smo krenuli, malo smo zastali, ali se ja nadam da ćemo ponovo krenuti, a bez jakog sela nema ni jake države.